Mladi u poslednje vreme sve više i sve češće slušaju o svojim pravima. Ovakav jednostavan pristup edukaciji na dugoročnom planu je izuzetno štetan po samu omladinu. Deca prema našem zakonu, ali ne samo to, nego u etičkom smislu, nemaju obaveze, što je svojstveno odraslim licima. Kod dece je neophodno razvijati osjećaj odgovornosti i kada se nama obraćaju organi, odnosno roditelji, kada dolazi do takvog kršenja, uloga pokrajinskog ombudsmana je da utvrdi gde su postojali propusti. Serija radionica koje će u narednom periodu biti održane u 20 škola u 17 mesta širom Vojvodine trebalo bi da ponudi drugačiji, moderniji način edukacije mladih. Kroz te radionice nastaće jedan novi didaktički input na osnovu kog će naši treneri u ovoj radionici izraditi pitanja za online igricu koja će biti dostupna putem socijalne mreže Facebook za sve korisnike u srednjoškolskoj dobi. Ta igrica će biti jedna nova forma učenja uz igru. Projekti ove vrste organizuju se već 10 godina i prema rečima organizatora već su počeli da daju rezultate, jer imaju konkretan uticaj na odrastanje srednjoškolaca. Realizuje ih Studentski kulturni centar u saradnji sa delegacijom Evropske unije u Srbiji.